Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa delegacijom Odbora za evropske poslove Senata Republike Francuske, sa kojima je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. Predsednik Vučić je obavestio članove Senata o ekonomskim reformama u Srbiji, kao i želji da jačamo pravnu državu kroz reforme pravnog sistema. On je istakao da je Srbija spremna da prihvati preporuke Venecijanske komisije i primeni dobre iskustvo u cilju unapređenja vladavine prava. Delegacija francuskog Senata će po povratku u Pariz staviti izveštaj koji će uputiti predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru i predsjedniku Evropskog parlamenta Antoniju Tajaniju, u kojem će izneti svoja zapažanja o napretku Srbije na evropskom putu. Vlada Srbije će na sutrašnjoj sednici razmatrati čak tri zakona koja će u značajnoj meri dodatno unaprediti položaj nacionalnih manjina u Srbiji, najavio je ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić na sastanku sa predstavnicima Mađarske, Hrvatske, Bunjevačke, Nemačke manjine i Jevrejskog saveza koji je održan u Subotici. Ružić je objasnio da je reč o izmenama propisa koji uređuju funkcionisanje nacionalnih saveta, prava i slobode pripadnika nacionalnih manjina, kao i službenu upotrebu jezika i podsjetio da pripadnici nacionalnih manjina čine 13% ukupnog stanovništva Srbije. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović osnovala pronatalitetni budžetski fond Vojvodine. Sredstva ovog fonda koristit će se za sprovođenje programa demografskog razvoja Vojvodine, ali i za kreiranje novih pronatalitetnih mera i mehanizama za zaustavljanje negativnih trendova u prirodnom priraštaju stanovništva, što je pitanje od posebnog značaja javnog i nacionalnog interesa u Republici Srbiji i autonomnoj pokrajini Vojvodini. Konkurs za upis učenika u srednju školu biće u prodaji od petka 25. maja i može se kupiti u knjižarama širom Srbije po ceni od 250 dinara, ali i po uzećem, saopštio je Prosvetni pregled. U konkursu su navedeni podaci o broju učenika po školama čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, područjima rada, obrazovnim profilima u trajanju obrazovanja. Navedena su taksativno dokumenta potrebna za upis, ali i uslovi za prijem ustanove za smeštaj i ishranu, kao i spisak domova u škole koje nude internet usluge. Pripadnici policijske stanice u Staroj Pazovi i ove godine organizuju aktivnosti u cilju unapređenja bezbednosti maturanata, aktivnosti koje se preduzimaju sa ciljem da učenici završnih razreda bezbedno proslave završetak srednje škole. Ministarstvo unutrašnjih poslova uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja realizuje u sklopu projekta Matura 2018. Oko 270 maturanata ove godine završava srednje škole u opštini Stara Pazova, a za nekoliko dana nastava će biti privedena kraju, te će poslednji školski dan iskoristiti za proslavu. Ciljem da bezbedno proslave završetak srednje škole, za maturante i sve tri srednje škole organizovano je predavanje u sali Bele zgrade koje su održali policajci policijske stanice u Staroj Pazovi. Policija će u dane završetka školske godine pojačano kontrolisati javni red i mir i bezbedno saobraćaj u blizini školskih dvorišta, na ulicama, trgovima i u blizini objekata u kojima se planira maturanska proslava. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena tokom ove nedelje u 6 naselja Staropazovačke opštine. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju, da je trostruko isperu i donesu na sabirno mesto koje je odredila njihova mesna zajednica. Preuzimanje ambalažnog otpada na teritoriji opštine vršiće se sutra 24. maja po sledećem rasporedu: u centru Surduka od 8 do 9, u centru Belegiša od 9:15 do 10:15, u centru kod mesne zajednice u Starim Banovcima od 10:30 do 11:30, u Crvenom krstu u Vojki od 12 do 13:30, na stočnoj pijaci u Staroj Pazovi od 14 do 16, na parkingu kod pijace u Golubincima od 16:30 do 17:30. Poljoprivrednici iz Nove Pazove, Novih Banovaca i Knješevaca svoj ambalažni otpad mogu predati na najbližem sabirnom mestu, a po predaji dobit će potvrdu ovlašćenog lica. Elektrodistribucija najavila je radove na mreži za sutra u Novim Banovcima, kada će u periodu od 10 do 11:30 bez struje biti kraj ulice Zemunske i ulica Banatska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Dr. Tomaš Černak, mladi slovački istoričar, biće gost biblioteke Dositeja Obradović u Staroj Pazovi sutra od 18 sati. Bavi se istorijom druge polovine 20. veka, ali i sportskom istorijom, pogotovo istorijom fudbala. Autor je brojnih knjiga iz oblasti slovačke istorije.
Srpski tenisar Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Lijonu pobedom nad Slovakom Filipom Horanskim 6-4-7-5. Lajović je nakon Orasija Zebaljosa ostvario drugi trijumf u Francuskoj protiv 334. tenisera sveta u duelu koji je trajao 93 minuta. Protivnik Lajoviću u borbi za polufinale biće bolji iz američkog sudara između trećeg nosioca turnira Jacka Soka i Taylora Harija Frica. Turnir u Lijonu igra se za nagradni fond od preko 560.000 evra. Danas i sutra biće nestabilno vreme sa uslovima za razvoj lokalnih nepogoda sa grmljavinom i gradom, naročito na zapadu, jugozapadu i jugu Srbije, gde se ponegde očekuje preko 30 mm kiše za 3 časa. Hidrometeorološki zavod Srbije izdao je crveni meteo alarm za jugozapad Srbije, dok je narandžasti izdat za područje zapadne i jugoistočne Srbije, kao i Kosova i Metohije. Za ostale delove zemlje važi žuti meteo alarm. Crveni meteo alarm znači da je vreme vrlo opasno, te da intenzitet vremenskih pojava može izazvati materijalnu štetu i biti pretnja bezbednost ljudi i životinja. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.